U okviru mogućnosti lokalne zajednice raznim mjerama pokušavaju da bar malo zaustave trend negativnog prirodnog priraštaja. U gradskoj upravi ističu da Prijedor prednjači u odnosu na brojne druge lokalne zajednice kada je u pitanju poboljšanje demografske slike i borba za povećanje nataliteta. Ono što će u narednom periodu biti potrebno jeste uraditi jednu detaljnu ponovo analizu demografskog stanja, posebno zato što je u toku izrada strategije razvoja grada za desetogodišnji naredni period i svakako da će ova analiza demografskog stanja biti dobra osnova za planiranje određenih mjera. Građani kada nemaju prihode, nemaju ni djece, kaže ekonomista Zoran Pavlović i dodaje da je jedino rješenje stimulacija natalitetnom politikom. On također naglašava da bi natalitet uveliko povećali razvoj ekonomije i veće zapošljavanje, pogotovo u ruralnim sredinama gdje bi se mogla proizvoditi kvalitetna hrana. Gubitak ljudi koji imamo u Republici Srpskoj je značajno veliki problem postao svim poslovnim ljudima i preduzetnicima. Situacija je definitivno takva da su zemlje u okruženju, recimo Mađarska, napravile čitav program podrške rađanju dece po sistemu da majke dobiju 30.000 eura, nakon prvog deteta taj dug se smanjuje za 10.000, za drugo dete još 10 i za treće se briše kompletan dug. U gradskoj upravi ističu da se u nizu mjera kojima se pokušava poboljšati demografska slika mogu ubrojati i sufinansiranje boravka u privatnim predškolskim ustanovama, stipendiranje učenika i studenata, subvencionisanje kamate za mlade bračne parove koji kupuju prvu nekretninu, kao i grantovi za vantjelesnu oplodnju. Ono što je aktuelno i što se poduzima trenutno u gradu jeste da grad ima formiran fond za natalitet, da svako novorođeno dijete ostvaruje, odnosno njegovi roditelji, pravo na jednokratnu pomoć, da grad izdvaja značajna sredstva iz budžeta grada, recimo za sufinansiranje boravka djece u predškolskim ustanovama kada je u pitanju javna ustanova, dječji vrtić Radost, to su sredstva u visini od 2 miliona i 617.000 maraka koja se izdvajaju za finansiranje ove oblasti. U gradskoj upravi su uvjereni da će nova desetogodišnja strategija razvoja obuhvatiti dovoljno kvalitetnih mjera za pronatalitetnu politiku, čime će se smanjiti broj odlazaka u druge zemlje i poboljšati demografska slika.